Nove supermoćne klizne bombe FAB-3000 omogućit će ruskoj avijaciji da uništi kritične mostove preko Dnjepra, sugerisao je bivši analitičar CIA Larry Johnson u intervju za YouTube kanal Yudging Freedom. Mislim da će sljedeći korak Rusije početi da obara mostove. Ove bombe FAB-3000 mogu da unište mostove, rekao je Larry Johnson. Prema Johnsonovim riječima, takav korak Rusije će ostaviti grupu oružanih snaga Ukrajine na levoj obali Dnjepra bez snabdevanja. On smatra da će vazdušna kampanja omogućiti Rusiji da opkoli ukrajinsku vojsku bez direktne kopnene operacije, već postoje neki izveštaj da Ukrajina rizikuje da ne izdrži do jula minus, upozorio je bivši analitičar CIA. Ranije je Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da je šef odeljenja Sergej Šojgu proveravao sprovođenje državne odbrambene narudžbe u preduzećima vojno-industrijskog kompleksa u oblasti Nižnji Novgorod. Tamo je, između ostalog, obavešten da je masovna proizvodnja FAB-3000 organizovana od februara 2024. godine, kako je za RIA Novosti rekao ruski vojni ekspert Aleksej Leonkov. Vazdušna bomba od 3 tone ima takvu razornu moć da može da se koristi za juriš na posebno utvrđena područja, a nove tehnologije će je pretvoriti praktično u oružje visoke preciznosti. Snaga bombe FAB-3000 uporediva je sa taktičkim nuklearnim oružjem. Nova FAB-3000 će, prema ruskim stručnjacima, uticati na moralno i psihološko stanje ukrajinskih trupa, tona i po, eksploziva, je kao. Ako čovjek bude pogođen, raspada se na molekule, a svakome ko se nalazi na 2-3 km pucaju bubne opne. Ne zaboravimo na strah i paniku. To je najopasnija stvar koja postoji, upozorio je ovih dana vojni ekspert Oleg Starikov, penzionisani pukovnik službe bezbednosti Ukrajine, SBU.